Ja to doživljavam kao podsticaj za ostale države regiona koje su prema Evropskoj uniji orijentisane I kao šansu da ubrzaju svoje evropske integracije, jer sam siguran da će Hrvatska snažno promovisati potrebu ostalih država, da I one budu članice Evropske unije, a da konačno Evropska unija nije ni cjelovita bez Zapadnog Balkana, tako da je njen interes da ostale zemlje Zapadnog Balkana budu predane u aktivnostima pristupanja Evropskoj uniji. Mi iz Crne Gore ne volimo da prognoziramo rokove. Mislim da se ne treba takmičiti sa rokovima, treba ići ka tome da dostignemo standarde Evropske unije. Ja mislim da Crna Gora ima kapacitete za to. Mi smo za kratko vrijeme, za godinu dana pregovaranja, otvorili I zatvorili dva poglavlja, pripremili dva vrijedna poglavlja, 23. I 24. I mislim da možemo jednom dobrom dinamikom da pregovaramo. Ne treba se opterećivati rokovima. Vi znate iz Hrvatske da ulazak ne zavisi samo od zemlje kandidata, nego I od raspoloženja za proširenje. Tako da sam uvjeren da mi imamo kapacitete za jedan dinamičan proces pregovaranja, kada ćemo biti zavisi od onoga što će biti I proces proširenja.